U novostima u 18.45 večera se gledajte. Priština za 30 dana odložila primjenu odluke o preregistraciji vozila i uvođenju deklaracijskih listova umjesto srpskih ličnih karata. Barikade na Jarinju uglavnom uklonjene, još ne ide saobraćaj. EU pozvala Beograd i Prištinu na sastanak. Konstituisan 13. saziv Narodne skupštine Srbije, poslanici položili zakletvu. Od danas nove cijene karte javnogradskog prevoza putnika na području Sarajeva i Banja Luke. U Modriči je održana trodnevna manifestacija Dani Miloševca. Poplave u Kentakiju, poginulo 28 ljudi, među njima ima i djece. Sutra sunčano i toplo, temperature do 34 stepena. Novosti televizije K3, 18.45.